Delegacija opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Goranom Jovićem u petak je otputovala u Bratislavu na poziv novoimenovane ambasadorke Srbije u Slovačkoj Radmile Hrustanović. U pratnji predsjednika Jovića bili su i dr. Mišo Filip, predsjednik Saveta mesne zajednice Stara Pazova, Slobodan Jovanović, predsjednik izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova i Aleksandar Bako, direktor Centra za kulturu. U ambasadi Srbije održan je dvočasovni sastanak sa ambasadorkom Hrustanović na kojem se razgovaralo o brojnim temama. Veoma je važno da smo uspostavili taj prvi kontakt. Ja gospođu Hrustanović znam dosta dugo i dok je bila gradonačelnica Beograda imali smo određenu saradnju, ali je veoma važno da smo u tom razgovoru, da smo uspeli da je predočimo zašto je važna saradnja opštine Stara Pazova i naše ambasade Slovačke republike u Slovačkoj republici u Bratislavi, s obzirom da veliki broj Pazovčana i živi u Bratislavi, zatim neraskidive su veze Slovaka koji žive u opštini Stara Pazova i matične zemlje Slovačke. Ja sam je predočio sa mojim saradnicima na koje načine smo sarađivali u prethodnom periodu, da smo izuzetnu saradnju imali sa bivšim ambasadorom gospodinom Dankom Prokićem, koji je sada šef kabineta u ministarstvu inostranih poslova, šef kabineta ministra Vuka Jeremića, da je saradnja bila dobra i sa udruženjem Pazovčana u dijaspori, odnosno u Slovačkoj, i da postoje određene naše ideje kako da tu saradnju napredimo u vremenu koje dolazi. Naravno da je i ona imala određenih veoma konkretnih ideja s obzirom da je tek na početku svoje diplomatske karijere i mi smo se već dogovorili da opština Stara Pazova uspostavi određenu saradnju sa gradom Trnava i da se ta saradnja u startu ogleda vezano za saradnju na sportskom polju. S obzirom da je i nekada Stara Pazova imala saradnja sa Trnavom, konkretno fudbalski klub Jedinstvo sa Spartakom iz Trnave, koje je sad, doduše, Spartak iz Trnave, prvoplasirana ekipa trenutno u Slovačkoj Superligi, i da na neki način im saradnja bude na nivou nekih mlađih kategorija koje bi dolazile u Pazovu. Saradnja bi se uvezala i sa fudbalskim klubovima iz Beograda i Vojvodinom iz Novog Sada i tako dalje. To su neki detalji koji će tek biti prezentovani onako kako treba. Uglavnom, to pismo od strane opštine Stara Pazova ovih dana ide za Trnavu. U petak je delegacija opštine Stara Pazova posjetila i opštinu Miloslavov. Sa predstavnicima ove opštine i Slovačke tokom njihove posjete našoj opštini letos postignut je dogovor o saradnji. Ne samo da je ta saradnja uspostavljena, nego je dogovoren novi vid saradnje koji će biti, ja mislim, potpisan u februaru, baš kada budu susreti Pazovčana u Bratislavi. Planirano je da opština Stara Pazova potpiše sporazum sa pet opština Bratislavskog regiona. To je mikroregion koji izlazi na Dunav i da buduće projekte sa kojima budemo konkurisali za fondove Europske unije budu projekti vezani za Dunavsku obalu. To je pet opština koji čine taj region, su pored Miloslavova, zatim Rovinka, Hamuljakovo, Dunajska Ljužna i Kalinkovo. To je ukupno pet opština sa kojima ćemo mi u februaru potpisati i zvaničan protokol o saradnji u smislu izrade zajedničkih projekata za konkurisanje za predpristupne fondove Europske unije. Moram da istaknem izuzetnu gostoljubivost naših domaćina, jer mi smo do sada imali kontakte samo sa Miloslavovom. Mi smo u petak uveče bili njihovi gosti, imali smo zvaničnu prezentaciju za njihove medije. Sutradan popodne i veče smo bili gosti i Kalinkova, i ono što mene posebno je impresiralo, opštine Hamuljakovo, u kojoj možete na svakih 30 metara videti tablu na kojoj piše ovaj projekat je finansiran sredstvima Europske unije. I oni su tako izgradili potpuno novi dom kulture, zgradu opštine, obnovili su muzej, čak imaju i hokejašku halu, znači halu u kojoj se obavljaju treninzi i utakmice hokejaša i, znači, i klizača, klizalište, što zaista impresivno deluje za jednu relativno malu opštinu kakva je ta. Tako da mislim da su to neki dobri pokazatelji, s obzirom da oni imaju iskustvo kada su u pitanju sredstva koje su dobili od Europske unije, da koristeći njihova pozitivna iskustva i mi nakon dobijanja
zvaničnog kandidature Srbije za članstvo u Europskoj uniji priđemo ozbiljno tim projektima i da dođemo do određenih sredstava. Tokom posete Slovačkoj, delegacija naše opštine potpisala je i protokol o saradnji naše opštine i udruženja Pazovčana u dijaspori. Mi smo i do sada imali dobru saradnju sa našim udruženjem Pazovčana u Slovačkoj. Ovaj protokol definiše jasnije organizaciju susreta Pazovčana u februaru, zatim njihove majske svečanosti koje imaju svake godine i faktički definiše i njihovo predstavljanje opštine Stara Pazova u Slovačkoj i u zemljama Europske unije. U smislu da gde god su oni pozvani kao gosti, da će moći da se na određen način predstavi i naša opština. U februaru 2012. godine održat će se susret Pazovčana u dijaspori koji će trajati 2 dana. Po rečima predsjednika Jovića na sastancima bilo je reči i o ovom susretu, kako bi manifestacija bila najbolja do sada. Hoćemo da, kao što sam rekao, ove susrete Pazovčana u dijaspori dignemo na još viši nivo. Imamo podršku i ambasadorke Hrustanović, znači trajaće 2 dana ta manifestacija, 3. februara, to je petak, u ambasadi će biti otvaranje jedne prigodne izložbe sa adekvatnim muzičkim kulturnim programom, a zatim 4. je to okupljanje u velikoj hali firme Slow Naft tradicionalno, gde će muzičari doći iz Pazove i zabavljati Pazovčane i gde ćemo također imati i humanitarne akcije i mislim da će ove godine, odnosno sljedeći ti susreti zaista biti na još višem nivou. Veliko je zadovoljstvo što je opština Stara Pazova na štandu Republike Srbije učestvovala na velikom međunarodnom humanitarnom bazaru u Bratislavi, koji je okupio na jednom mestu sve zemlje koje imaju svoja predstavništva u Slovačkoj. Mi smo nekako imali dobar položaj s obzirom kada se uđe u tu veliku salu, koja jeste velika, ali je mala, opet kažem da primi takav kapacitet, je odmah sa desne strane, znači prirodno je kad uđete pa idete desno u obilazak. Naš štand je onako bio zaista na dobrom mestu sa velikom zastavom Srbije i ono što posebno mislim da je dobar potez napravila ambasadorka što je naložila da slike Novaka Đokovića se postave pored naše zastave koji je zaista najveći srpski brend sigurno u svetu trenutno danas, a možda i svih vremena. Tako da je naš štand u startu izazivao veliku pažnju. Mi smo boraveći tamo imali razgovore sa predstavnicima mnogih zemalja. Normalno da mnogi od njih nikada nisu čuli za Pazovu. Neki kažu čuli su preko kuće fudbala i tako dalje, ali je veoma važno da eto na neki način da je Stara Pazova imala najupečatljiviji deo štanda Srbije u Bratislavi. U ponedeljak posljednjeg dana boravka delegacije naše opštine Slovačkoj održan je i sastanak sa predstavnicima Privredne komore Bratislavskog regiona. Ideja je da se uradi nešto što smo uradili prošle godine, to je ona poseta privrednika opštine Stara Pazova koja je bila u Slovačkoj. Hoćemo sad to još da više omasovimo, da s obzirom da je u međuvremenu proradio i biznis portal opštine Stara Pazova, da na adekvatan način prezentujemo šta to privreda opštine Stara Pazova nudi, a nudi puno toga, i da na jedan takav način uvežemo i privrednike iz Bratislavskog regiona, s obzirom da je to najrazvijeniji region u Slovačkoj republici, i da u nekom budućem vremenu i privrednici, da napravimo razmenu privrednika, da dođu iz Slovačke u Srbiju, odnosno u Staru Pazovu i da naši idu tamo, da imaju kontakte putem elektronske pošte, da ti susreti budu unapred pripremljeni, znači ne da se oni tamo upoznaju, nego da jednostavno znaju ko ih interesuje od kompanija sa teritorije naše opštine i obrnuto. Tako da ćemo na tome raditi u narednom periodu uz, verujem, i podršku naše ambasade i da ćemo tamo već na proleće imati prvi, tako da kažem, susret. Sad vidjet ćemo da li će to biti u Bratislavi ili u Pazovi, ali hoćemo da ga zaista pripremimo onako kako treba i da svi oni privrednici sa teritorije opštine Stara Pazova koji vide mogućnost i vide benefit od takve vrste saradnje, da im se ona i omogući. Poseta Slovačkoj republici je bila i više nego radna za čelne ljude naše opštine. Uspostavljeni su brojni kontakti. U najboljem svetlu predstavljena je naša opština na Međunarodnom humanitarnom bazaru. Stara prijateljstva još više su se produbila, a opština Stara Pazova predstavljena je zaista kao opština biznisa i sporta.